Vodeća međunarodna konferencija u Centralnoj Aziji, Međunarodni forum Astana, AIF, održat će se pod pokroviteljstvom predsjednika Kazahstana Kasima Žomarta Tokajeva 13. i 14. juna 2024. godine u Astani. Međunarodni forum Astana 2024. okupit će vladine i poslovne lidere iz celog sveta kako bi razmenili stavove o najhitnijim pitanjima dana i identifikovali nove puteve za saradnju. Proširujući rekordan broj posjećenosti iz 2023. godine, koji je uključivao preko 5.000 učesnika iz više od 50 zemalja, uključujući šefove država, vodeće svjetske kreatore politike, poslovne lidere i javne intelektualce, program foruma će ponovo biti podeljen na 4 stuba – spoljna politika i međunarodna bezbednost, međunarodni razvoj i održivost, energije, klimatske promjene i ekonomija i financije. Stubovi će služiti kao glavne teme za dva dana angažovanih panel sesija, diskusija u foteljama i posvećenosti mogućnosti umrežavanja sa krajnjim ciljem da se postignu efektni rezultati za oživljavanje multilateratizma i nove mogućnosti za bilateralna partnerstva. Komentarišući pokretanje drugog međunarodnog foruma u Astani, predsjednik Kasim Žomart Tokajev je rekao: "U eri obeleženoj polarizacijom i fragmentacijom, kontinuirani ekonomski i geopolitički poremećaj prete da naruše suštinske principe saradnje i međusobnog poštovanja. Duboko sam ponosan što kroz Međunarodni forum u Astani Kazahstan pomaže u zaštiti i napređenju međunarodnog sistema u ovom ključnom trenutku. Pod zastavom osnaživanje ljudi Ujedinjene nacije zajedno gradimo bolji svet. AIF 2024 je spreman da ponovo osnaži globalnu zajednicu, pružajući sveže perspektive i rješenja za saradnju za neke od najkritičnijih izazova sa kojima se čovečanstvo danas suočava. Kazahstan je dugo služio kao vitalni most između istoka i zapada. Ova strateška perspektivna tačka u svetu, geografski, kulturno i politički, nas pozicionira da vodimo ključne diskusije i negujemo smislen razgovor među vodećim svjetskim kreatorima politike, poslovnim liderima i javnim intelektualcima. Međunarodni forum u Astani 2024 je važna prekretnica za Kazahstan na svjetskoj sceni, jer će zemlja ove godine predsjedavati nekoliko vodećih međunarodnih organizacija, uključujući Šangajsku organizaciju za saradnju, konferenciju o interakciji i merama za izgradnju povjerenja u Aziji, organizaciju turskih država, Islamske organizacije za bezbednost hrane i Međunarodnog fonda za spas Aralskog mora.